Udruženje Suncokret bilo je domaćin 8. mini olimpijade Udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama. Učestvovalo je 13 ekipa sa preko 150 takmičara, volontera i pratilaca. Ovu značajnu manifestaciju pomogla je lokalna samouprava, Ministarstvo omladine i sporta, Ministarstvo rada i socijalne politike i mnoge ustanove i kompanije. Puno projekata i Udruženje Suncokret i škola 9. maj i ostale udruženje, gerontološki centar, apliciraju i trudimo se da pomognemo i da preporučimo ako ti projekti nisu iz budžeta grada Zrenjanina. Tako je i ove godine preporuka je bila Ministarstvo omladine i sporta i oni su zaista prepoznali ovaj projekat, ovaj tradicionalnu manifestaciju, 8. po redu i za sada najuspešniju po broju učesnika. Zaista puno srce nam je kada čujemo da je 150 mladih ljudi, 150 takmičara danas ovde. Postavili smo ciljeve na prošlim da ćemo proširiti van teritorije Vojvodine. Uspeli smo, danas imamo goste i Sremčice i nadam se da će zahvaljujući i medijima koji ovu lepu sliku iz Zrenjanina šire, sledeće godine se priključiti još takmičara. Novi cilj može da bude da takmičenje traje više dana, za to nam trebaju uslovi, a uslove stvaramo i našim projektom strateškim, a to je da na ovom mestu bude paraolimpijski centar, smeštajni kapacitet, i na taj način ćemo uspeti da ovakve i slične manifestacije organizujemo i da one traju više dana. Ova manifestacija je prevazišla pokrajinski nivo, što je od izuzetno velikog značaja. Učestvovale su ekipe iz Srbobrana, Inđije, Vrbasa, Feketića, Kule, Pančeva, Žablja, kao i domaće ekipe, Udruženje Suncokret, škola 9. maj i ekipa gerontološkog centra. Po prvi put na ovoj tradicionalnoj manifestaciji su učestvovale i ekipe iz Golubinaca i Sremčice. Izuzetno značajna prilika i za korisnike ustanova za decu i mlade Sremčica, koji već dugi niz godina poznaju, prepoznaju prilike koje zajednica daje za druženje između različitih grupa dece. Izuzetno važno zato što je sport zaista za sve, zato što je sport medijum koji nam daje priliku da se takmičimo i razvijamo pod jednakim uslovima. Ono što je benefit ovakvih aktivnosti u zajednici jeste pre svega da hrabrimo lokalne zajednice, hrabrimo nas same da se otvaramo prema ovoj grupi dece i da stvaramo one nužne preduslove za njihovu aktivnu participaciju i integraciju. Na stranu zakon koji nas obavezuje, na stranu povelje i sve ostalo, ako mi u sebi ne probudimo zaista tu želju da prepoznamo sposobnosti i potrebe ove dece. A mislim da smo zajedno iskoračili. Ustanova za decu i mlade Sremčice već 6 godina unazad vodi aktivnu kampanju sa ciljem vidljivosti ove grupe dece u zajednici, a sportske aktivnosti su deo naše kampanje u ovih 6 godina. I evo, rezultat je vidljiv, priča se širi, mi smo potpisali protokol o saradnji sa Udruženjem Suncokret sa namerom da zajednički nastupamo, da zajednički širimo sport i sportske aktivnosti, ideju zapravo sporta među ovom decom. Izuzetno je važno, rezultira ukupno boljom kontrolom fizičkog i mentalnog zdravlja, kvalitetnije organizovanim slobodnim vremenom i pre svega ono što sam rekla na samom početku, višim stepenom integracije i participacije u zajednici. Mini olimpijada, uprko svemu dohvati život kao i slične manifestacije, imaju za cilj da ukažu na mogućnosti i potrebe mentalno nedovoljno razvijenih osoba. Takmičenje se odvijalo u 5 disciplina, rušenje čunjeva, bacanje kugle, zbirni skokovi, nadlačenje konopca i igra iznenađenja, odnosno igra neobične odbojke. Osim rekreacije, deca su imala priliku i da se druže i zabavljaju. Ovo je jedan jako veliki događaj za svu decu, kako za našu, tako i za ostale. Specifičan po tome što jedino Zrenjanin organizuje ovakvu vrstu manifestacije. Deca uživaju u ovakvom jednom danu, ne samo zato što se takmiče u različitim disciplinama, što su na svežem vazduhu, na suncu i što su aktivni, već što se međusobno divno druže, imaju priliku da vide svoje prijatelje iz drugih gradova i da uživaju. 3 najuspešnije ekipe dobile su pehare, a za sve učesnike obezbeđene su diplome kao i užina, osveženje i majice u znak sećanja na ovaj dan. Za nijansu su se istakle ekipe Inđija, Udruženje Suncokreti i ekipa iz Golubinaca.